Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Načelnik opštine Milić i Marko Savić upoznao je milićke odbornike o aktivnostima vezanim za projekte koji su realizovani ili su u fazi realizacije na području opštine Milić. On je podsjetio da je završeno uređenje terena za male sportove u okviru sportskog centra, čija je vrijednost 136.000 konvertibilnih maraka. Kao što sam nekad i ranije informisao javnost, u pitanju je investicija koja je vrijedila 136.000 maraka, gdje u suštini terene za mali fudbal i košarku su presvučeni bergo podlogom, sanirane su tribine, stadion, stavljene stolice i to je zaista sad tamo onako kako i treba da izgleda. Kada je u pitanju putna infrastruktura, Savić kaže da je u ovoj godini ukupno asfaltirano oko 9,5 km puteva. Praktično nama su u nekom investicionom ciklusu ostale još neka dva putna pravca da se završe u ovoj godini. To su putni pravac prema Glušcu, neka dionica dužine 600 metara i putni pravac u Maćasima, negdje u suštini dionica malo oko kilometar jedan. I ti također poslovi će biti završen do kraja godine. U Glušcu smo svjesno ostavili da jedan dio trase koji je izmješten da se malo na neki način stabilizuje prije nego što se postavi taj završni sloj asfalta, a u suštini gore na Maćasima su u toku radovi, očekujemo da će i oni biti završeni do kraja godine. Zajedno sa svim tim pravcima mi negdje u suštini sumiramo ovu godinu sa negdje oko 9,5 kilometara urađenih lokalnih asfaltnih puteva, što je da kažem ajde negdje u suštini tu u granicama nekim očekivano, posebno kad imamo u vidu da je ova godina budžetski bila veoma teška, da su prihodi posebno od indirektnih poreza bili manji, tako da u suštini smo zadovoljni onim što je postignuto. Ta putna mreža iz dana u dan je sve razvijenija i veća, negdje u suštini na području opštine Milić trenutno imamo negdje oko 150 km asfaltiranih lokalnih putnih pravaca, da ne kažem da evo siguran sam da ćemo do kraja ovog mandata praktično prijeći 100 km asfaltiranih u sklopu ovog našeg mandata i mislim da je to u suštini istorijski maksimum. Savić napominje da su završeni radovi na izgradnji potpornog zida ispod crkve u Derventi i dodaje da su u fazi realizacije radovi na izgradnji zgrade opštine te na uređenju obale Studenog jadra, a izrađuje se projektna dokumentacija za prečistač voda i kanalizacionu mrežu. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.